Nevladina organizacija MANS predala je Agenciji za sprečavanje korupcije zahtjeve za pokretanje postupka protiv potpredsjednika vlade Dritana Abazovića i njegovog savjetnika Filipa Adžića, jer nijesu odbili poklon, plaćeno putovanje i troškove boravka u Dubaju i Abu Dabiju u decembru prošle godine. Shodno zakonu o sprečavanju korupcije, javnim funkcionerima je zabranjeno primanje poklona mimo protokolarnih i prigodnih u vrijednosti do 50 eura, navodi se u saopštenju MANS-a.